Dobro veče, poštovani gledalci. Počinje dnevnik Radio Televizije Novi Pazar. Moje ime je Katarina Radović. Na početku dnevnika najvažnije vesti dana. Udruženje Bošnjaka Bosna Sandžak obeležilo 30 godina postojanja i delovanja u Turskoj. Istim povodom otvoren je kulturni centar udruženja u istambulskoj opštini Bajram Paša. Delegacije Novog Pazara, Sjenice i Tutina upriličile svečanost. Lekari iz Novopazarskog doma zdravlja pozivaju građane, posebno one iz rizične grupe pacijenata, da se jave izabranom lekaru i vakcinišu protiv sezonskog gripa. Regionalno pozorište Novi Pazar učestvovaće sa predstavom Nije lako biti dete na festivalu Mali Joakim, koji se u Lazarevcu održava od 1. do 8. novembra. Reprezentativka Srbije u kickboksu Novopazarka Saida Bukvić osvojila zlatnu medalju na svetskom prvenstvu u Sarajevu u disciplini low kick u kategoriji do 52 kg, Ajla Lukar srebrna u kategoriji do 56 kg. Utorak sunčano i toplo, delimična oblačnost, maksimalna temperatura do 21 stepen. U renoviranom salonu, na starom mestu, sa novim proizvodnim asortimanom, nameštaj Tahirović učinit će vaš dom posebnim. Nameštaj za više generacija. Nameštaj Tahirović. Dubai Apartmani, u srcu Novog Pazara. Potpuno nova i moderna građevina poseduje 10 luksuzno opremljenih apartmana na 3 sprata. Objekat poseduje i lift. Pozicionirani smo tako da ćete za svega par minuta stići do centra grada, najvažnijih kulturno-istorijskih spomenika i restorana sa tradicionalnim specijalitetima ovog kraja. U blizini smo i Državnog univerziteta. Za sve naše goste, internet i parking besplatni. Dubai Apartmani u Novom Pazaru. Udruženje Bošnjaka u Istanbulu, Bosna Sandžak, održalo je svečanu akademiju povodom 30 godina postojanja i delovanja u Istanbulu. Istim povodom otvoren je kulturni centar istog udruženja u istambulskoj opštini Bajram Paša. Svečanosti u Istanbulu prisustvovali su čelni ljudi Novog Pazara, Sjenice, Tutina, ali i crnogorskih gradova poput Plava i Gusinja. U Istanbulu je naš novinar Galip Gicić koji nam prenosi utiske sa obeležavanja ovog vrednog jubileja. Upravo tako, u nedelju je na Bajram Paši u Istanbulu održana 30. svečana akademija udruženja Bosna Sandžak. Ovdje su se pojavile zvanice iz cijelog svijeta. Ono što je bitno je to da je ovo postala i krovna organizacija. Pored Bosna Sandžak dobila je i Turk, pa se zove Turk Bosna Sandžak i predstavljaće i Turke i Bošnjake u Bosni i Hercegovini i Sandžaku. A kako je bilo na programu u nastavku dnevnika. Otvaranju objekta Istambulskog udruženja za kulturu Solidarnost Bosna Sandžak, koje okuplja Bošnjake porijeklom iz Bosne i Hercegovine i Sandžaka, prisustvovao je i ministar odbrane Bosne i Hercegovine, ministri u vladi Crne Gore, zatim ambasadori Bosne i Hercegovine i Srbije i predstavnici brojnih udruženja iz Bosne i Hercegovine, Srbije i Crne Gore, kao i drugih država regije. Danas je 30. godina kako pune naše udruženje. Otvaramo isto turski centar u našu zgradu koju smo završili. Ovo je pravi bošnjački kulturni centar. Danas ovdje kao da je kongres Bošnjaka, pokupili smo se svi. Ovo je danas veliki radost za nas što ova 30. godina punimo. Riječ je o reprezentativnom objektu na više od 2.500 kvadratnih metara u opštini Bajram Paša, gdje inače živi više od 60.000 Bošnjaka. Gradonačelnik Novog Pazara prisustvovao je otvaranju kulturnog centra Bosna Sandžak u Istanbulu. Obeležava se, kao što ste rekli, 30 godina postojanja ovog udruženja DRNK. Znamo da je Bajram Paša bratski grad Novog Pazara, upravo da su Bošnjaci i ovaj DRNK i doprinijeli bratimljenju Novog Pazara i Bajram Paše i da imamo izuzetno dobre odnose kako sa opštinom Bajram Paša, tako i sa udruženjem DRNK-om Bosna Sandžak, koji je sigurno jedan od najorganizovanijih dernika u celoj Turskoj. Znamo da je iz godine u godinu sve bolja saradnja između Republike Srbije i Turske, između dva predsjednika, gospodina Erdogana i Vučića. I sigurno da su Bošnjaci upravo bili taj most
sve bolje saradnje između dve zemlje. Predsjednica Bošnjačkog nacionalnog vijeća Jasmina Curić istakla je značaj što su predstavnici Bošnjačkog nacionalnog vijeća u Istanbulu na obilježavanju ovog značajnog jubileja. Obzirom da dernek Bosna Sandžak postoji već 30 godina i da je taj dernek zapravo osnovan u vremenu kada su Bošnjaci već po stoti put doživjeli istu sudbinu raseljavanja i traženja utočišta, dernek Bosna Sandžak je zapravo u tom trenutku bio svetionik i putokaz utočišta mnogim Bošnjacima, zatim odigrao veliku ulogu u smeštaju naših studenata i davanju podrške našim studentima ovdje i svim projektima koji su se ticali boljeg života Bošnjaka kako u Sandžaku, tako i u Bosni. Svečanoj akademiji prisustvovao je i predsjednik opštine Tutin Kenan Hot. Danas imamo vrlo uspešne privrednike, naše Bošnjake koji su visoko kotirani u tursko društvo i ono što nas veoma raduje jeste sve bolji raduju i sve bolji odnosi Srbije i Turske, što znači da se daje dodatna šansa i Bošnjacima na prostorima Sandžaka da se vežu što više i više sa turskim narodom i privredno i kulturno i na svaki drugi način. Bošnjaci su značajna zajednica koja broji više od 4 miliona stanovnika, rekao je na otvaranju predsjednik opštine Sjenica Hazbo Mujović. To predstavlja značajnu populaciju koja može da politički deluje na sve predsjednike Republike Turske da jednostavno vode politiku prema Sandžaku, prema Bosni na način, Crnoj Gori, na način kakav treba, kakav je interes u interesu Bošnjaka. S obzirom da je ovo udruženje koje je dobilo i dobilo saglasnost od Republike Turske da se naziva Turska Sandžak Bosna, udruženje, znači praktično to je polu državno i udruženje. Sve cifre se mogu egzaktno dokazati. Naime, mi često mislimo o Bošnjacima samo o onima koji su došli od 1945. do danas. Međutim, došli su i nakon Berlinskog kongresa i prije Berlinskog kongresa i još od sultana Fatiha Mehmeda. Bošnjaci u Turskoj se ne osjećaju kao dijaspora, oni su Turci zapravo. Predstavnik opštine Bajram Paša, Naser Hot, rekao je da je ovo velika stvar za Bošnjake, te da ovo postaje krovno udruženje u zemlji. Mi trebamo ne samo ovdje, no treba u cijel svijet da smo organizovani. Pošto nas u cijel svijet ne ima, ali nešto da se spojimo, da imamo zajednički projekat, to za to smo slabi. O tome treba još puno da radimo. Gospodin Nihat Biševac i naš gradonačelnik Atilja Ajdener već su dobri prijatelji. Ovo prijateljstvo ja znam, ja mislim i u buduće da će još bolje sa boljim projektama da se produži. Ovo prijateljstvo smo počeli još prije 10 godina, upravo vi i ja i naša televizija, i nakon toga je sve ono došlo, i bratimljenje gradova i sve ono što je Bajram Paša organizovalo. Svemu ima neki početak i mi smo tu taj početak započeli, zbog toga smo ponosni. Taj ponos je tvoj i moj. Nakon serijala emisija Bošnjaci u Turskoj, koji smo još prije 10 godina emitovali kod nas, počele su intenzivne saradnje. Čuli smo da postoji i Bajram Paša, čuli smo da postoji još pojedini dijelovi grada Istanbula i opštine gdje su naši ljudi u većini i danas su te opštine bratske opštine Novom Pazaru. Sve to dijelom zahvaljujući našoj medijskoj kući. Jeste, mi smo krenuli sa tim još negde 2009. godine i tad smo bukvalno otkrili samo vrh ledenog brega. Odradili smo nekih 50 sati materijala, sve to emitovali i ljude malo više zbližili. Odavno su postojali rodbinski odnosi i još uvijek postoje i to se održava, ali nekako na individualnom nivou. Ovo je institucionalna saradnja koju smo, ajde kažemo, negde i mi započeli i evo i dan danas se radujemo. Danas smo došli da obeležimo taj jubilej od 30 godina. Rado smo viđeni gosti, ljudi nas prepoznaju, ljudi nas ovdje gledaju. Posebno nam je drago zbog toga. Prema nezvaničnim informacijama, ovdje živi oko 4 miliona Bošnjaka. Svi su oni okupljeni oko bošnjačkih udruženja i ovog krovnog Bosna Sandžak, koje se nalazi u istambulskoj opštini Bajram Paša. Toliko iz Istambula, ja sam Galip Gicić, ostanite uz naš Dnevnik.
U toku je vakcinacija protiv sezonskog gripa. Vakcina još uvek ima dovoljno, te iz Doma zdravlja pozivaju građane, posebno one iz rizične grupe pacijenata, da se jave izabranom lekaru i zaštite se od virusa gripa. Vakcine su u Dom zdravlja stigle još pre dve nedelje. Oziv je za sada dobar, ali doktorka Nataša Mijailović kaže da bi mogao biti bolji. Te pozvala građane da dođu i zaštite se od virusa gripa. Dobar je odziv, mada mogao bi da bude još bolji. Ja ne znam da li su svi čuli da dajemo vakcine, da već dve nedelje vakcine se daju. Negde smo potrošili oko 800 doza, dobili smo 1600 doza. Znači, vakcine dajemo i dalje. Svi koji žele mogu da dođu. To je u prostorijama stare hitne službe gde su se i prošle godine davale vakcine. Zatim, ove godine smo odlučili da to malo bude transparentnije, znači da mogu da se jave i u medicini rada kod svojih lekara i u Bukrešu kod svojih lekara i radimo i prvu i drugu smenu za razliku od prošle godine gde smo radili samo u prvoj smeni vakcine. Tako da smo se zaista potrudili i sve smo učinili da pacijenti su u što većem broju jave da prime vakcinu. Ja eto mogu da kažem da je interesantno da svi oni koji su prošle godine primili vakcinu, oni su se javili i ove godine, što znači da je to bilo dobro i da im je odgovaralo, da se nisu razboleli. Tako da ja savjetujem sve pacijente da se jave svojim izabranim lekarima, da ih lekari pregledaju, da dobiju nalog i da dođu da prime vakcinu. Mislim, gužve nema, zaista to bi trebalo da urade svi. Prema podacima Instituta za javno zdravlje Srbije, svake godine u svetu od gripa oboli 30% populacije, a gotovo 5 miliona obolelih ima komplikacije koje podrazumevaju obavezno bolničko lečenje. Najefikasniji način bore protiv te bolesti jeste pravovremena imunizacija. Ona se posebno preporučuje pacijentima sa hroničnim oboljenjima. Lekari kažu da je sada pravo vreme za vakcinaciju, jer je potrebno od 2 do 4 nedelje da se razvije imunitet. Na pregled mamografom već treću godinu za redom od kraja oktobra i početkom novembra pozivaju se žene starosti od 50 do 69 godina. Radiološki informacioni sistem koji se implementira u Novopazarskoj opštoj bolnici imaće velikog značaja u dijagnostici raka dojke. Zahvaljujući takozvanom RIS-u, snimak pacijentkinja biće dostupan stručnjacima i u većim centrima, što će doprineti bržem uspostavljanju dijagnoze i boljem lečenju, objašnjava direktor opšte bolnice dr. Meho Mahmutović. Taj snimak će se kontrolisati i u Pazaru, ali i u Beogradu, posebno kroz ovaj radiološki informacioni sistem imat ćemo priliku da se kontroliše na više mesta. Naravno, on je zaštićen i samo zna doktor koji to vidi, da ako se desi da neka od žena koja bude radila taj skrining ima početni oblik karcinoma, da se odmah interveniše i šalje zaista na pravo mesto. U Beogradu je juče zatvoren 64. Međunarodni sajam knjiga koji je okupio brojne izlagače iz zemlje i inostranstva i ukupno oko 200.000 posetilaca. Ovaj svojevrsni praznik knjige posetilo je oko 300 mladih novopazaraca u organizaciji Foruma mladih Sandžačke demokratske partije. U organizaciji Foruma mladih Sandžačke demokratske partije, mladi iz Novog Pazara ali i susednih opština krenuli su minulog vikenda put Beograda kako bi posetili jednu od najvećih manifestacija koja se bavi promocijom književnog stvaralaštva, kulturnom razmenom i pokretanjem aktuelnih književnih, ali i društvenih pitanja. U najposećenijem danu na sajmu je bilo oko 40.000 posetilaca, među kojima je i oko 300 mladih novopazaraca. Forum mladih Sandžačke demokratske partije ove godine organizovao je besplatan odlazak na sajam knjiga. Sa nama je pošlo preko 300 omladinaca i omladinki. Obezbedili smo 6 autobusa koji su pošli sa nama na sajam knjiga. Put je bio besplatan. Pored toga obezbedili smo besplatnu ulaznicu na sajam knjiga. Takođe obezbeđen je besplatan topli obrok i piće. Ja volim da čitam knjige, ali najviše me interesuje oko automobila, znači knjige. Zato sam najviše i došao ovde da pogledam šta ima sve, da posjetim štandove. Ja sam oduševljena samim ovim putovanjem, organizacijom i pre svega sam oduševljena zbog organizovanosti samog sajma knjiga, jer pre svega svi ljubitelji knjige i književnosti su
za njih je to jedan ogroman praznik. Nekima od nas je prvi put poseta sajmu, što nam je stvarno drago, pre svega što su nam priuštili da dođemo na ovaj sajam preko foruma mladih, gdje ćemo svi da se prvo prvenstveno družimo, pa onda da se edukujemo, da kupimo neku omiljenu knjigu. Na štandu kreativne radionice Balkan bilo je i nekoliko dela novopazarskih autora. Selvija Ferizović se i ove godine čitaločkoj publici predstavila svojim prvencem, Sebi stranac. Oduševljena je, kaže, organizovanom posetom mladih iz Novog Pazara. Poznata sam ko neko ko uvek nešto, ajde da ne kažem kritikuje, ali uvek nešto zanaleta kada su političke partije u pitanju. Ali stvarno moram da pohvalim organizaciju stranke SDP na tome što je ovoliki broj mladih ljudi uspela da na neki način u prenesenom značenju natera da uđu na sajam, da posete sajam, jednostavno da osete ovaj miris knjige. Na svoje mlade novopazarce ponosna je i zamjenica generalnog direktora Beogradskog sajma Gorica Škipina. Međunarodni Beogradski sajam knjiga jeste jedna od najposećenijih manifestacija knjige i kulture u regionu. I svaka organizovana poseta u stvari pokazuje koliko je kultura značajan segment našeg življenja. Današnja organizovana poseta iz Novog Pazara mi pričinjava zaista meni veliko zadovoljstvo, meni lično, jer ja sam rođena Novopazarka, tako da sam još i ponosnija time što u stvari Novi Pazar pokazuje koliko shvataju da je kultura jedan od veoma značajnih segmenta razvoja Novog Pazara i okoline. U kalendaru kulturnih dešavanja jugoistočne Evrope centralno mesto krajem oktobra već decenijama zauzima Međunarodni Beogradski sajam knjiga, koji je ove godine okupio oko 500 domaćih i stranih izlagača sa počasnim gostima iz Egipta. Raznovrstan kulturno-umetnički program karakteristika je i ovogodišnjeg sajma knjiga, koji je posetilo blizu 200.000 posetilaca. Novine radio televizije Novi Pazar, Aleksandar Nićiforović, dobitnik je diplome 24. internacionalnog festivala reportaži i medija Interfer Zlatna Nika 2019. Njemu je u Beogradu priznanje uručeno za fotoreportažu Odbegla do Brila, koja je objavljena na portalima radio televizije Novi Pazar i Anadolija agencije. Reportaža naše kolege jedna je od preko 300 pristiglih iz zemlje i sveta na ovogodišnji 24. Interfer. Direkcija festivala uvrstila joj najpre među 7 najboljih u kategoriji fotoreportaža, čime se fotopriča Nićiforovića našla u zvaničnoj selekciji ovogodišnjeg Interfera. A učenici 3. razreda Srednje tehničke škole u Novom Pazaru, smer informacione tehnologije, ovih dana praktičnu nastavu obavljaju u radioteleviziji Novi Pazar. Naša medijska kuća je odabrana jer prema mišljenju profesora, ali i mladih informatičara, posjeduje najsavremeniju opremu i uslove za izvođenje praktične nastave u oblasti informacionih tehnologija. Kada je u pitanju praktična nastava u oblasti informacionih tehnologija, radiotelevizija Novi Pazar je, po oceni stručnjaka, van konkurencije na ovim prostorima. Već druga grupa učenika tehničke škole započinje obuku u našoj medijskoj kući. Što se tiče vaše televizije, mogu vam pre svega reći da ste jedna od ozbiljnijih firmi, odnosno preduzeća u ovom južnom delu Srbije. I tehnička škola je odlučila pre svega da svoju decu, svoje učenike, znači pošalje na praksu ovde, zato što ova televizija, koliko vidim, znači ima najsavremenu opremu što sam do sada video u ovim preduzećima, u ovom delu. Nije utisti učenika, ne odstupaju mnogo od mišljenja profesora, jer ovakva praktična nastava za neke je i motiv za rad u televiziji. S obzirom da tehnička škola nema ovoliki visok nivo tehnologije, ovo samim tim se retko gde viđa i ovo je, kako bih rekao, nešto jedinstveno što nas jednostavno tera da učimo, da više saznamo o toj tehnologiji, da jednostavno usavršavamo tu praktičku nastavu. Jesi li zamišljao da televizija ovako funkcioniše ili drugačije? Pa na neki način jesam, mada video sam neke snimke gde je to normalno u Beogradu dosta veće i dosta ozbiljnije, ali ovo je sasvim okej i jednostavno u nekoj svojoj bliskoj budućnosti volio bih da radim na ovakvom mjestu.
Smer informacione tehnologije u tehničkoj školi postoji već 4 godine. Prošle nedelje praktičnu nastavu u radioteleviziji Novi Pazar završili su učenici 4. razreda, a ove nedelje u gostima su nam đaci odeljenja 3. i 5. Inače, praktična nastava se organizuje i u drugim obrazovnim profilima, a rukovodstvo tehničke škole se trudi da svojim učenicima obezbedi najkvalitetnije obrazovanje i kada je u pitanju odabir radnih organizacija za praktičnu nastavu. Tradicionalno kao i svake godine, Alfa Beka Univerzitet, odeljenje u Novom Pazaru, održalo je svečanost dodele diploma svršenim studentima. Najbolji studenti su nagrađeni i pohvaljeni, a njih je ove godine bilo 50. Svečana ceremonija dodele diploma održana je u Domu omladine. 50 diplomaca Alfa Beka Univerziteta svečano je dobilo diplome povodom završetka studija na ovom univerzitetu. Prema njihovim rečima, studiranje je bilo interesantno i uzbudljivo, a kako je istakao dekan, studenti u Novom Pazaru uvek su inspirativni i puni dobrih ideja. Naravno, planiram da upišem master studije. Pamtit ću ga po, naravno, i uspesima, a i malim, eto, nekim padovima, ali to je sve normalno. Zadovoljna sam sistemom školovanja, pa prilično, ali eto, snađemo se uvek. Moralo je da se uči, bez obzira što je to privatni fakultet, dakle moralo je, ali da, tako? Da, postoje predrasude o privatnim fakultetima, ali naravno mora da se uči. Imali smo i stručnu praksu, to profesionalno usavršavanje. Pa ono što svakako predstavlja kvalitet univerziteta je ta saradnja sa studentima, aktivno učešće nastavnika i stavljanje svih potencijala i resursa univerziteta u funkciji što boljeg odvijanja nastave u funkciji dostupnosti studentima 24 sata dnevno, pružanje konkretnih informacija za realizaciju samih sadržaja nastavnih predmeta i ta stalna interakcija između nastavnika i studenta. Regionalno pozorište iz Novog Pazara biće učesnik na 12. po redu festivalu za decu i mlade Mali Joakim, koji se u Lazarevcu održava od 1. do 8. novembra. Predstava Nije lako biti dete, koja je u našem gradu premijerno izvedena početkom septembra, pobrala je sve simpatije kako publike, tako i stručnih lica koja se odlučila da se upravo ona nađe među 6 najboljih od ukupno 13 koliko ih je bilo prijavljeno. Za najmlađe pozorište u Srbiji ovo je veliki uspeh. Da li je lako biti dete? Odrasli misle da jeste. Mene je zanimalo šta bi o tome rekla deca. Ujedinjeni oko ideje da uveličamo i na svetlo scene iznesemo ono što je smešno, ali i ne baš tako lepo u odrastanju od rođenja pa do prvih ljubavi, kreirali smo predstavu koja želi da zabavi, ali i da pomogne u prevazilaženju konflikata. Reč je reditelja predstave Nije lako biti dete, Miška Dinulovića. Direktor Novopazarskog regionalnog pozorišta Seadetin Mujezinović sa ponosom kaže da je veliki uspeh naći se među 6 najboljih od 13 pozorišta iz Srbije, koji za sebe imaju tradiciju dugu i preko 70 godina. Festivali ovakve vrste jesu prilika da predstavimo ono što regionalno pozorište i mi iz Novog Pazara radimo, a Bogu mi da vidimo kako i drugi rade, pa možda malo i da se potakmičimo, jer jeste festival takmičarskog karaktera. Predstavu Nije lako biti dete je radio Miodrag Dinulović, reditelj iz Kraljeva. Kostime i scenografiju je radila Ana Kolbjanova, jedna vrlo kreativna i maštovita žena iz Kragujevca, poreklom iz Ukrajine. Predstava jeste komedija o odrastanju. Kako je za decu, mislim da je još bolje da je roditelji odgledaju, jer je zaista puno stvari u kojima ćemo sebe naći, bilo kao roditelji, bilo kao deca, i mi smo hteli da tom predstavom približimo i roditeljima i deci kako to mi proživljavamo odrastanje naše dece, kako nas deca vide, kako mi vidimo decu. I eto, po mišljenju selektorke Anđelke Nikolić, koja je pogledala 13, kao što rekao, predstava širom Srbije, mi smo zaslužili da budemo u tih 6 i domaćin je 7. predstava na festivalu Mali Joakim, na što smo posebno ponosni.
Zaista meni je zadovoljstvo da smo pored tako velikog broja pozorišta iz Srbije sa mnogo dužom tradicijom uspeli da napravimo ovako kvalitetnu predstavu i učestvujemo na ovom prestižnom festivalu, dodao je Mujezinović. Pozvao je ovdašnju, a i tamošnju publiku da 5. novembra, kada će se igrati Nije lako biti dete, budu u Lazarevačkom pozorištu, uživaju i uvere se da je zaslužila da se nađe među 6 najboljih. U okviru oktobarskih dana kulture u Sjenici u Velikoj sali hotela Lane održana je promocija knjige autora Emina Hadžifejzovića Seoski učitelj. Veliko interesovanje za promociju knjige. Svi prisutni uživali su u besedi promotera ove pisane životne priče Emina Hadžifejzovića. Poučavanje je stavio do znanja da mnoge stvari koje se desile ili dešavale u prošlosti i te kako su vrijedne i mogu i danas da budu izvanredna potka za budućnost koju treba svi zajedno da gradimo. To je jedan rukopis koji nam daruje jedan autor koji nam se predstavio i ranije dvijema svojim monografijama o Miloševom dolu, gdje on opisuje svoj zavičaj vrlo istinito, vrlo realno i ostavlja neke tragove koji su dragoceni za ceo naraštaj. Sam autor o veoma zahvalnom pozivu učitelja za mlade kolege poručuje. Ne može čovjek da radi neki posao ako ne voli taj posao. Ali ako neko otaljava samo taj posao, da bi ga otaljio, da bi primio platu, ja mislim da tu neki efekat kvaliteta i nema. Šta reći na kraju? Bilo je dobro. Onako kako je i sam pisac opisao kroz rečenicu da bez pozitivne prošlosti nema ni dobre budućnosti. Valja se nadati da će biti tako. I stigli smo do vremena namenjenog sportu. Miljane, dosta dobrih vesti. Sajda Bukvić postala je svetska prvakinja. Ništa novo kada je ona u pitanju. Reprezentativka Srbije u kickboksu, Pazarka. Ona je u disciplini low kick u kategoriji do 52 kg savladala Izraelku Šir koja je odlukom sudije 3-0. Bukvić je na taj način stigla do trećeg uzastopnog zlata na šampionatima sveta, a prethodno je bila najbolja u Beogradu 2015. godine i 2017. u Budimpešti. Druga novopazarka u selekciji Srbije, Ajla Lukač, osvojila je srebro u Sarajevu jer je u finalu low kicka do 56 kg izgubila od francuskinje Žiline Nilisma sa 0-3. Prelazimo na ekipne sportove. Košarkaši Novog Pazara savladali su Kolubaru Ela 2003 sa 100-66, po četvrtinama 24-17, 30-12, 21-23 i 25-14 u posljednjoj utakmici četvrtog kola Košarkaške lige Srbije. Pred oko 300 gledalaca u dvorani Pendik, ekipa Olivera Popovića je Novajli u elitnom rangu vrlo brzo stavila do znanja da od iznenađenja u Novom Pazaru neće biti ništa, a krajnjih plus 34 najbolje oslikavaju odnos snaga na terenu tokom svih 40 minuta. Domaćina su do pobjede predvodili Stefan Matović sa 21, Adi Zahiragić sa 14, Aleksa Novaković sa 12, Nikola Korać sa 11 i Aleksej Nešović sa 10 poena. Bolji od ostalih u timu iz Lazarevca bili su Nikola Simić sa 16, Petar Šparović sa 12 i Mihajlo Todorović sa 10 poena. Pazarci su na skoru 3-1 i u grupi su ekipa plasiranih od 2. do 7. mesta na tabeli, a Lazarevčani su među timovima koji se nalaze između 9. i 12. pozicije sa pobedom i 3 poraza. Novi Pazar će u 5. kolu gostovati ekipi Beograda, dok će Kolubara Ela 2003 dočekati Novosadsku Vojvodinu. Odbojkaši Novog Pazara igraće protiv Mladog Radnika u četvrtfinalu Kupa Srbije, odlučeno je žrebom u Obrenovcu. U toj fazi takmičenja biće odigrane 2 utakmice, od kojih je prva na programu 20. novembra u Novom Pazaru, dok je revanš 4. decembra u Požarevcu. Ostale parove četvrtfinala čine Niš i Subotički Spartak, Radnički iz Kragujevca i Novosadska Vojvodina, te beogradski rivali Partizan i branilac trofeje Crvena zvezda. A Pazarci su minulog vikenda odigrali najbolji meč od početka prvenstva, što ipak nije bilo dovoljno da se u sportskom centru Čair iznenadi favorizovana ekipa Niša. Odbojkaši Niša slavili su protiv Novog Pazara sa 3-1 po setovima 25-22, 25-17, 22-25 i 26-24 u utakmici četvrtog kola Superlige. Pazarci su u četvrtom setu imali i 6 poena prednosti, bilo je 9-15. Pri rezultatu 23-24 propustili su set loptu, pa je domaćin posle sati 42 minute igre stigao do trijumfa.
Pred oko 200 gledalaca u Čairu, Nišlije je predvodio Numori Keite sa 28 poena, pratili su ga Ahmet Igbajri sa 15 i Nemanja Jelić sa 11 poena. Najefikasniji u poraženom sastavu bili su Vanja Jeremić sa 16 i Benjamin Daca sa 12 poena, dok je Alija Bekrić imao 9 uspešnih akcija. Niš je lider prvenstva sa 3 pobjede i porazom, Novi Pazar je posljednji 10 sa skorom 0-4. Pazarski odbojkaši će u narednom kolu dočekati ekipu Radničkog iz Kragujevca, dok će Niš gostovati mladom Radniku iz Požarevca. Fudbaleri Novog Pazara doživjeli su drugi poraz na posljednje 3 utakmice pred domaćim auditorijumom. Ekipa Darka Tešovića izgubila od Sinđelića sa 0-1 u utakmici 16. kola Prve lige Srbije. Novopazarci nisu blistali, ali su stvorili pristojan broj šansi i polušansi koje su na njihovu, ali i nažalost više od 3.500 gledalaca na gradskom stadionu, ostale nerealizovane. Iz prvog poluvremena izdvajamo pokušaj Mirze Delimećca u 6. minutu. Potom napad sa sredine prvog dela susreta u kojem se Dženan Pojović nije najbolje snašao, šansu Envera Alivodića iz 25. minuta, ali i pretnje Beograđana preko Pavla Radunovića u 30. i Draška Đorđevića u 33. minutu. Prednost plavima u finišu prvog poluvremena mogao je da donese i Miloš Đokić, ali nije bio dovoljno precizan. Delimeđac je oprobao sa distanci u 52. minutu, a na prvu narednu priliku domaćina čekalo se do 80. minuta, a onda je Spasoje Stefanović nadmudrio Alivodića. Strelac ispostaviće se pobedonosnog gola za Sinđelić bio je Ivan Joković u 82. minutu. U završnici je bilo mnogo bure na terenu i tribinama. Zbog čestih opstrukcija igre gostujućih fudbalera igralo se dobro preko 90. minuta, a tada je viđena sporna situacija kada je dosuđen ofsajd, a ne 11 terac nakon starta nad Milanom Bubalom, kao i posljednja šansa za izjednačenje koju nije iskoristio upravo Bubalo. Uzeli smo 3 boda, mislim da smo, bez obzira na sve okolnosti i na sve to što je Novi Pazar bio kao protivnik bolje imao inicijativu, mislim da smo ipak zaslužili ove bodove samo iz tog razloga što smo bili hrabri, što smo znali što želimo i naravno kad protivnik ne iskoristi neke prilike koje imamo, mi smo to znali da kaznimo, tako smo, mislim, po mojoj proceni zasluženo odnijeli bodove iz Pazara. Ja verujem da ne postoji nikog u Pazaru koje je iole očekivao da će da se desi ovo što se desilo, a najmanje mi koji radimo tu svaki dan i stvarno smo se pripremali za tu utakmicu i stvarno su igrači želeli, pogotovo što smo imali jedan cilj da ako to večeras rešimo kako treba da rešimo, to je da pobedimo, bili bi prvi i onda je to možda u jednom segmentu i malo bilo je opterećenje za igrače jer, da vam kažem, nije jednostavno takmičiti se i biti prvi. Pazar je četvrti na tabeli sa 25 bodova, dok je Sinđelić na 11. mestu sa 19 osvojenih bodova. Novi Pazar će u narednom kolu gostovati Zlatiboru iz Čajetine, a Sinđelić će biti domaćin ekipi Zemun. Atletičari Novog Pazara imali su zapažen nastup u Šapcu, koji je bio domaćin šampionata Srbije u krosu, kao i posljednjeg iz ovogodišnje RTS-ove serije kroseva. Elzan Bibić postao je u Šapcu prvak Srbije za mlađe seniore u kros trčanju na 8 km, dok je Teodora Simović na stazi iste dužine bila drugoplasirana seniorka. Triumf je ostvario Džemal Hasanović u konkurenciji pionira na 2000 metara, kao i Sajma Murić kod mlađih pionirki na 1000 metara, gde je Meira Mehmedović zauzela drugo, Lenka Nikolić peto, a Neira Brahić 9. mesto uz ekipni triumf Novopazarki u tom uzrastu. Same Duhadžiću pripalo je drugo mesto u kategoriji mlađih pionira na 1500 metara, dok su Kabir Zilkić, Jahija Zukorlić i Ahmet Hasanović završili na 3., 5. i 7. poziciji, a Novopazarci su u toj starosnoj konkurenciji bili ekipno najbolji. U okviru takmičenja u Šapcu održan je i posljednji ovogodišnji kros RTS-a, a Sajde Mušović je još jednim prvim mestom u trci učenica drugih razreda osnovnih škola na 400 metara postala jedina članica Novopazarskog kluba za sve 4 pobjede. Treće mesto osvojili su Belma Kolašinac i Kajit Koca kod trećih razreda na 500 metara, te Sajma Mušović među devojčicama iz petih razreda na 600 metara, dok su na istoj deonici u godinu starijem uzrastu Jana Belić i Meira Kahrović zauzele 4. i 6. mesto. U trci učenice 7. razreda osnovnih škola na 800 metara nastupila je Kanita Brahić, koja je kao 6. prošla kroz cilj. Prema prognozama meteorologa i sutra nas očekuje sunčan dan sa maksimalnom dnevnom temperaturom do 22 stepena. Oblačno, ali sunčano i prilično toplo vrijeme za ovo doba godine očekuje nas i sutra. Miholjsko leto je produženo, a temperature i preko 20 stepeni nekoliko dana za redom to i pokazuju. Sutra će u Novom Pazaru biti slično vrijeme današnjem, kažu meteorolozi. Jutarnja temperatura iznosit će 10, a najviša dnevna 22 stepena. Na kraj dnevnika još jednom da se podsjetimo koje su to vesti obeležile dan iza nas.
Udruženje Bošnjaka Bosna Sandžak obeležilo 30 godina postojanja i delovanja u Turskoj. Istim povodom otvoren je kulturni centar udruženja u istambulskoj opštini Bajram Paša. Delegacije Novog Pazara, Sjenice i Tutina upriličile svečanost. Lekari iz Novopazarskog doma zdravlja pozivaju građane, posebno one iz rizične grupe pacijenata, da se jave izabranom lekaru i vakcinišu protiv sezonskog gripa. Regionalno pozorište Novi Pazar učestvovaće sa predstavom Nije lako biti dete na festivalu Mali Joakim, koji se u Lazarevcu održava od 1. do 8. novembra. Reprezentativka Srbije u kickboksu Novopazarka Saida Bukvić osvojila zlatnu medalju na svetskom prvenstvu u Sarajevu u disciplini low kick u kategoriji do 52 kg, Ajla Lukač srebrna u kategoriji do 56 kg. Utorak sunčano i toplo uz delimičnu oblačnost, maksimalna temperatura do 21 stepen. Pratili ste dnevnik, opširnije informacije potražite na našem web portalu kao i na društvenim mrežama. Prijetno veče i ostanite uz naš program.